Nek se pripremi kolega Andrija Popović. Zahvaljujem, uvaženi potpredsjedniče, uvažena gospođo Savović, uvažene koleginice i kolege, poštovani građani Crne Gore. Ovaj zakon je na matičnom odboru nakon diskusije dobio podršku svih poslanika. Mislim da ta činjenica govori dosta samo za sebe. Zaista vjerujemo da se radi o zakonu koji je potreban, rekao bih neophodan, crnogorskom zdravstvenom sistemu i vjerujem da će primjenom ovog zakona kvalitet zdravstvene zaštite se izdići na jedan veći nivo. Radi se o preciznom zakonu koji predviđa cijeli niz radnji, obaveza koje moraju biti ostvarene da bi ovaj zakon zaživio u cjelini. Zakonom se predviđaju i konstantne edukacije medicinskog i drugog osoblja koje je uključeno u proces obezbeđivanja krvi i komponentnih krvi, a potpuna usklađenost sa direktivom Evropskog parlamenta i savjeta će se postići donošenjem podzakonskog akta iz člana 15, kojim će se urediti sistem obilježavanja, vođenja evidencije i sledljivosti, kao i druga pitanja od značaja za identifikaciju svake prikupljene jedinice krvi i komponente krvi. Nimalo jednostavan zadatak koji nakon usvajanja ovog zakona tek treba da bude urađen. Moje povjerenje u rad ove vlade i resornih ministarstva nije visoko. Moja bojazan je da je ovaj zakon nije rezultat iskrenih želja da unaprijedimo zdravstvenu zaštitu naših građana, već da je morao biti samo još jedan štrik u nizu koji traži Evropska unija na našem putu ka Evropskoj uniji, da smo morali uskladiti naše zakonodavstvo sa evropskim i da će onda, kao mnogo puta do sad u realizaciji, u implementaciji, država pokazati svoju nemoć, da će ovaj zadatak ostati samo mrtvo slovo na papiru, od kojeg niko neće imati koristi, a ponajmanje građani Crne Gore. Ono što bih htio posebno da akcentujem, a nije direktno tematika ovog zakona, iako ga se i tekako tiče, je sadržano u članu 26. Naime, član 26 kaže da lični podaci i podaci o zdravstvenom stanju davaoca krvi, rezultati objavljenih testiranja, postojanje zabrane davanja krvi, reakcije tokom uzimanja krvi i genetičke informacije su profesionalna tajna i čuvaju se kao lični podaci u skladu sa zakonom koji se uređuje zaštite podataka o ličnosti. Zabranjeno je neovlašćeno davanje podataka, njihovo brisanje ili izmjena u zdravstvenom kartonu davaoca krvi i informacijnom sistemu, kao i podataka o zabrani davanja krvi, svaki prenos ili ustupanje informacija itd. Naglasak je na tajnosti ovih podataka. Međutim, stvarnost je drugačija. Svi znamo, svi smo svjedoci kako se kod nas čuva profesionalna tajna u zdravstvu. Prije nekoliko dana je obilježen Svjetski dan borbe protiv AIDS-a. Mi na Odboru za zdravstvo na tematskoj sjednici posvećenoj tom danu imali smo prilike čuti vrlo interesantna iskustva o borbi ljudi koji su posvećeni tom poslu. Nimalo lak zadatak u sredini kao što je naš. Ono što bih istakao kao veliku slabost cijelog sistema je upravo ono što je sadržano u članu 26 ovog zakona. Lični podaci, profesionalna tajna. Potpuno je prihvatljivo i normalno da davaoci krvi, to jest njihova krv, mora biti zdrava kako bi se bezbjedno mogla dati osobi kojoj je potrebna. Dakle, krv se mora pregledati. Na taj način se mogu eventualno ustanoviti i neke bolesti davaoca, bilo da se radi o HIV-u ili nečem drugom. Problem nastaje onda kad počnu da cure te informacije, kad se pacijent ili davalac krvi izloži ugrožavanju njegovih prava na privatnost i kad se zbog te slabosti u sistemu zdravstvene zaštite čovjek ili dijete, u praksi smo imali i slučaj djeteta, izloži diskriminaciji i stigmatizaciji. Moramo biti svjesni da građani nemaju visoko povjerenje u sistem zdravstvene zaštite, da će se poštovati profesionalna tajna i da će njihova neka eventualna bolest ostati drugima nepoznata. U tom dijelu zdravstvene zaštite je potrebno podići standarde također na evropski nivo. Nije neophodno da cijela čaršija bude upoznata sa zdravstvenim kartonom pojedinca. Također nije neophodno da prilikom posjete zubaru
Zubar pita pacijentkinju o njenim ginekološkim problemima, jer je on na ekranu svog računara vidio da je ona prošle nedelje posjetila svog ginekologa i vidi njen zdravstveni problem sa kojim Zubar niti treba da bude upoznat, niti ona želi da on to zna. Takvo nešto nije u redu. Tu imamo sistematski problem koji traži rješenje. Pitam vas, da li je iko ikad u crnogorskom zdravstvu odgovarao zbog nečuvanja profesionalne tajne? Pitam vas, a svi znamo odgovor, nije. Želim samo da akcentujem taj problem i da vas pozovem da radite i u tom pravcu. Mislim da je to veoma veliki prostor koji se može štetno odraziti i na ovaj zakon i da je potrebno da ministarstvo počne da preduzima odgovarajuće disciplinske mjere za nečuvanje profesionalne tajne i nepoštovanje privatnosti pacijenata. I to je dio u kojem su nam potrebni također evropski standardi. Kao što sam na početku izlaganja rekao, mi pred sobom imamo dobar zakon. Na koji način će biti primjenjivan u praksi, to je drugo pitanje. Tu imamo svoje sumnje i dileme. Ovako, u teoriji, zakon će dobiti podršku pozitivne Crne Gore. Hvala vam.